Zdravstvu trebalo bi da se raspravlja i na narednoj sjednici Narodne skupštine zakazanoj za 6. februar. Na dnevnom redu koji je utvrđen na kolegijumu među 31. tačkom naći će se i interpelacija o politikama u oblasti zdravstvenog i penzionog sistema i upravljanja javnim preduzećima, čiji su predlagači poslanici opozicije. Iako je ova tačka uvrštena, opozicija ipak nije dala podršku dnevnom redu. Ne bavi suštinskim i životnim pitanjima, tu su samo informacije i strategije o kojima ste nešto i vi dotakli. Završavaju se one koje su već bile u prethodnom periodu, ništa učinjeno nije, a već se prave i idu na dnevni red nove, od kojih također ne očekujemo ništa. Što se tiče tačaka dnevnog reda, na njima se nalaze i tačke koje je opozicija dugo godina tražila, sa kojim smo saglasni, a to su interpelacije o zdravstvenom sistemu da objektivno i odgovorno razgovaramo o čemu se radi. Veoma je simptomatično da tražite neku tačku da se ona stavi na dnevni red i da onda glasate protiv dnevnog reda. To znači da je metodologija rada za nastavak ove skupštinske sezone opet vraćena na destrukciju,